Veliki pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam preporučiti jednu izvanrednu biljku koju ako koristite na pravilan način znači da ćete poboljšati funkcioniranje vaše jetre. Dakle, ova vrsta biljke se smatra broj jednom biljkom po svim istraživanjima koja značajno pomaže funkcioniranju jetre. Ali ne samo jetre, nego sa ovom vrstom biljke značajno poboljšate funkciju vašeg žučnog mjehura. Dakle, smanjujete rizik od nastanka žučnih kamenaca i puno toga odrađuje ova biljka koja će malo kasnije u emisiji reći. I mi kada govorimo naravno o samoj jetri, dakle govorimo praktično o organu koji najviše radi u našem organizmu. Ja mislim da vama itekako ne treba napominjati što znači imati zdravu jetru. Problem je što veliki broj vas ima problema sa jetrom, a da to nije dakle uopće siguran, jer oni simptomi problema sa samom jetrom se najčešće jako slabo uočavaju dok ne dođe situacija do kritične faze. I onda u najvećem broju slučajeva vi dobivate nešto što se naziva bezalkoholna masna jetra ili alkoholna masna jetra, koja kasnije se pretvara u ožiljke u vašoj jetri. Dobivate naravno upale sve većeg tipa, a u potpuno neliječenoj dakle jetri kasnije dobivate nešto što se naziva fibroza, ciroza jetre i na kraju, nažalost, osobe u krajnjim fazama bolesti završavaju sa nečim što se naziva rak jetre. I mi kada govorimo dakle o samoj jetri, ona prije svega ima bitnu funkciju u filtriranju krvi koja dolazi iz probavnog trakta. Sudjeluje u skladištenju krvi, omogućuje zgrušavanje krvi i razgradnju oštećenih krvnih stanica koje bi se kasnije mogli eliminirati. Dakle, stvara itekako žuč, izvanrednu ulogu igra u probavljanju hrane koju vi konzumirate svakodnevno. Jer prije svega ona žuč koja se nalazi naravno u samoj jetri, ona pomaže pretvaranju i, ajmo tako reći, razgradnji specijalno bjelančevina ili ugljikohidrata. Vaša jetra ima nevjerojatno bitnu funkciju u kontroli i ravnoteži hormona u tijelu. Isto tako skladište određeni broj minerala, određeni broj vitamina. I kada govorimo o samoj jetri, ona prije svega upravlja pretvorbom masti iz vaše prehrane i proizvodi trigliceride i kolesterol. Isto tako uzimanje ugljikohidrata koje konzumirate pretvara u glukozu, oblik energije koji se prohranjuje za upotrebu kasnije, i jetra također komunicira s drugim organima poput žučnog mjehura, želuca ili srezene, jer prima probavljene čestice i toksine i na kraju krajeva odlučuje šta će ona raditi sa njima. I sve što vi želite, dakle želite imati zdravu jetru, a broj jedna biljka na svijetu koja će vam pomoći biti će nešto što se naziva mliječni čičak. Veliki broj vas je možda za ovo čuo, veliki broj osoba nije, i dok još nisam zaboravio, na kraju ću vam emisiji dati još nekoliko prirodnih savjeta koji će značajno pomoći dakle funkcioniranju vaše jetre. I dakle, kada govorimo o mliječnom čičku, govorimo o jednoj specijalnoj vrsti dakle biljke koja je poznata još kao Marijin čičak. Znanstveno se naziva Silibum marianum i mliječni čičak je cvjetnica podrijetlom iz mediteranske regije, iako je donesena u druge regije naravno samoga svijeta. Mi kada govorimo o mliječnom čičku, ona se specijalno zove tako jer ima svoje listove koji kada stisnete izlazi kao jedna tekućina slična samome mlijeku. I upravo što smo rekli, dakle, kada govorimo o mliječnom čičku, ona danas se može kupiti u raznim formama. Dakle, vi ukoliko želite značajno poboljšati funkcioniranje vaše jetre, želite značajno poboljšati funkcioniranje vašeg žučnog mjehura i ostalih perspektiva, možete ju kupiti u formi praha, formi tablete, formi tinkture i raznih čajeva i sl. I mi kada govorimo, ekstrakt mliječnog čička se naziva silimarin, a sadrži nekoliko komponenti, uključujući silikristin, silidijanin i sibilin koji se naziva i silibinin, koji su flavonoidi specijalnog tipa. Silibinin je najzaustupljeniji i najkorisniji od komponenti i čini oko 50 do 70% samoga silimarina. Ono što je dakle bitno za reći, kako dakle silimarin ili mliječni čičak pomaže vašoj jetri, prije svega spriječava oštećenje vaše jetre sa onim enormnom količinom nakupljanjem toksina. Jer zašto vi dobivate problema sa jetrom? To je prije svega, osim neuravnotežene izuzetno loše prehrane, vi recimo uz konzumiranje velike količine lijekova, enormnu količinu stresa i puno toga, vama potencira enormnu količinu dakle toksina u vašoj jetri.
I vaša jetra u određenim vrstama perspektiva njezinog života jednostavno nije u stanju razgraditi toliku količinu toksina i otrova. I ono što se zapravo događa, mliječni čičak suzbija zapravo ozljede same jetre povezane sa toksinima. Preko 80% jetre sastoji se od stanica poznatih kao hepatociti, a silimarin sprečava ulazak toksičnih spojeva u te stanice, štiteći ih i za uzvrat njihov doprinosi boljoj funkciji vaše jetre. Dakle, ono što morate znati, silimarin ili mliječni čičak značajno smanjuje oštećenja jetre i sprečuje oštećenja vezanih uz enormnu količinu otrova u vašem organizmu koji potencijalno utječe na samu jetru. Dalje, kada govorimo naravno o samom mliječnom čičku, govorimo da sprečava infekcije s raznim virusima, također pomaže osobama koji su u teškim stanjima jetre jer smanjuje razinu bilirubina, žutog spoja koji se nalazi u razgradnji samo u krvi, i silimarin također potiče normalnu razinu određenih jetrnih enzima. Dalje, kada govorimo o ovoj iznimnoj biljci, šta ona po znanstvenim istraživanjima još radi za vaše tijelo? Postoji jedna vrsta bolesti koja se smatra genetski uvjetovana bolest koja se naziva talasemija, i upravo iz perspektive ove vrste bolesti osobe imaju problema sa željezom. Jedna od onih blagodati funkcioniranja samoga mliječnog čička bit će kontroliranje i prirodno liječenje talasemije. Dalje, kada razmišljamo o samom mliječnom čičku, specijalno govorimo da ovakva vrsta biljke povećava razinu glutatoina, a glutaton je poznati kao super antioksidans u našemu tijelu, a ima ga obilato u jetri. Glutaton se povezuje sa toksinima u tijelu, što i čini prevelikom za križanje staničnih membrana, i to je učinkovito što čine same toksine neaktivnima, što je nevjerojatno bitna perspektiva. Definitivno, silimarin ili mliječni čičak može pomoći vama da na potpuno prirodan način smršavite, potiče naravno prirodno mršavljenje, i isto tako kada govorimo o samom mliječnom čičku, on u onim svojim bitnim sastojcima ima čak mogućnost preveniranja i sprečavanja nastanka samoga raka. Radi svojih blagodati sami silimarin izvanredno bitno djeluje na smanjivanje razine šećera u krvi, pa svi vi koji imate problema sa dijabetesom ne bi bilo loše koristiti preparate na bazi mliječnog čička. I dalje, kada govorimo, on može pomoći u snižavanju visokog kolesterola, apsolutno sprečava nastanak žučnih kamenaca i čak djeluje protiv starenja, što je nevjerojatno bitna perspektiva. Ono što morate voditi računa o tome. Kao i uvijek, svi vi koji nikada u životu niste koristili ovakvu vrstu biljke, morate prvi puta biti izuzetno oprezni. Međutim, određeni broj osoba, a to se najčešće odnosi za sve vas koji imate kronične bolesti, pa pijete iznimno velike količine lijekova koji tako djeluju kako djeluju na vaše tijelo, morate izvanredno biti oprezni prilikom bilo koje konzumacije ovakvoga vrste biljke. Ono što se zapravo događa, mliječni čičak može imati interakcije sa alkoholom, protuupalnim lijekovima, estrogenom, sredstvima za prodlost, lijekovima protiv tjeskobe i zapravo proizvodima koji se koriste za srce, želudac i sama crijeva. Međutim, u svim zdravstvenim istraživanjima nevjerojatan bitno je reći, čak i duže vremena korištenje preparati na bazi mliječnog čičaka nema nikakvih nuspojava, rekao sam, osim ovih vrsta bolesti i oboljenja, a prije svega se tu morate posavjetovati sa vašim liječnicima. Ajde, molim vas, vodite mi računa o tome. Prije svega sam htio napraviti ovu emisiju da vam kažem da mliječni čičak izvanredno djeluje na funkcioniranje vaše jetre, međutim još nekoliko perspektiva su vam super za funkcioniranje jetre. Prije svega ću vam preporučiti da redovito koristite jedan začin koji se naziva kurkuma, koji je nevjerojatan začin za funkcioniranje apsolutno vaše jetre. Dalje, kada razmišljamo o prirodnom liječenju jetre, redovito koristite matcha, zeleni čaj i nešto što vam se nazivaju reishi gljive. I još jedna moja preporuka bi bila, ukoliko imate bolesti jetre, specijalno dosta mi koristite apsolutno probiotike. Dakle, probiotici su jedna od onih perfektnih verzija, recimo kao kefir i slično, pa možete praviti napitke, a zapravo ću vam ja uskoro u jednoj sljedećoj emisiji dati jedan specijalan napitak koji će biti savršeno pripremljen za upravo sprečavanje oštećenja jetre, pomoći vašem žučnom mjehoru i uništavanju i zapravo samih žučnih kamenaca i zapravo prevenciji da oni tako ne nastanu.
Međutim, ukoliko želite liječiti vašu bolesnu jetru, ukoliko želite prevenirati bolesti jetre i žučnog mjehora, mliječni čišćak je tu izvanredna situacija. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas koji me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja, ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inozemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takve medija, ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas, drage vole, liječiti i savjetovati, naravno na engleskom jeziku.